Paketima hrane, higijene, ali i sve potrebnijeg drveta za ogrev, podmirit će se potrebe blizu 7000 korisnika. Prijave su u toku, a već sredinom sledećeg meseca socijalno ugrožena lica mogla bi dobiti ovu pomoć. U okviru ovog projekta vrši se nabavka 1200 prehrambenih paketa, 1200 higijenskih paketa i 600 metara prostornih ogrevnog drveta. Kriterijume, odnosno kategorije lica koje dobijaju ove vrste pomoći su nezaposleni, invalidi, penzioneri sa najnižim primanjima, stari i bolesni, višečlane porodice. U zavisnosti od visine primanja i pristiglih zahteva, pomoć će dobiti i penzioneri sa primanjima nižim od 20.000 dinara, kao i bolesna lica sa odgovarajućom dokumentacijom. Komisija za socijalnu delatnost svake godine pravi odabir kome je pomoć najpotrebnija. Imamo svake godine, znači prijava, možemo reći da se povećava broj ljudi koji apliciraju za ovaj program. Međutim, mi nastojimo da svako od ljudi koji su u stanju socijalne ugroženosti dobije jednu od vrsta pomoći. Znači, da li će dobiti prehrambeni higijenski paket, ogrevno drvo, a koji su najugroženiji procena će dobiti i sve tri vrste pomoći. Projekat za direktno ublažavanje siromaštva Crvenog krsta podržava Gradska uprava za socijalnu i dečju zaštitu, a u susret 16. i 17. novembru, kada se i obeležavaju Svetski dan gladi i siromaštva, uz pomoć donatora korisnicima Narodne kuhinje, kojih je u Novom Sadu 600, bit će dodeljeno po 5 kg jabuka.